Jučer i danas ovdje u Sarajevu održan je redovni sedmi godišnji sastanak pododbora za pravdu, slobodu i sigurnost. Na dnevnom redu pododbora nalazilo se osam oblasti o kojima se razgovaralo. Na prvom mjestu funkcionisanje pravosuđa, zatim ratni zločini, antikorupcija, saradnja između policijskih i tužilačkih organa, borba protiv organizovanog kriminaliteta, borba protiv terorizma i nasilnog ekstremizma, upravljanje migracijama, vizama, granicom i azilom, te u oblasti fundamentalnih prava. Tokom održavanja sastanka sve nadležne institucije iz Bosne i Hercegovine sa svih nivoa vlasti su dali odgovore na mnogobrojna pitanja koja je delegacija iz Evropske komisije postavila. Također, tokom održavanja sastanka, Evropska komisija je po svakoj od oblasti definisala preporuke šta bi to mi u Bosni i Hercegovini u narednoj godini do održavanja sljedećeg sastanka pododbora trebali uraditi. Ukupno iz ovih osam oblasti dobili smo 122 preporuke, znači moramo raditi na tih 122 prioriteta kako bi ostvarili napredak i kako je delegacija Evropske komisije potencirala na tome, mogli ispuniti uslove da najdalje do marta iduće godine Bosna i Hercegovina dobije preporuku za otvaranje pregovora. I ono što je bitno napomenuti jeste također da je Evropska komisija nas upoznala o tome da će napredak u ovoj oblasti koja je ključna također biti jedan od uslova da Bosna i Hercegovina može dobiti fondove koje je Evropska komisija namijenila Zapadnom Balkanu u planu rasta.